Prošla godina je bila i tekako turbulentna, ali smo zahvaljujući pomoći Republike uspjeli da smanjimo dugovanja, kaže Bojan Kostić, većnik za financije. Prema izveštaju popisne komisije, početak ove godine grad Vranje je u okviru sistema u kome se nalaze i škole i ustanove kao i preduzeće u likvidaciji dočekao sa dugom od 990 miliona dinara. To je za 300 miliona dinara manje nego 2016. godine. Očekujemo dalji pad duga. Izveštaj uprave za javni dug o kreditnoj zaduženosti jeste da smo mi na 31.12.2016. godine imali 660 miliona neizmirenog duga po osnovu kredita, na 31.12.2017. godine 460 miliona, znači nekih 200 miliona dinara manje kreditne zaduženosti. Što se tiče ovog tekućeg duga, mi očekujemo da ćemo do kraja godine uspjeti u ovoj nameri da za 150 miliona smanjimo tekući dug. Ove godine lokalna samouprava mora da izmiri dugovanja preduzeća u likvidaciji koje iznose oko 100 miliona dinara. Težnja grada je da sanira i dugovanja za radove u mesnim zajednicama Žapsko, Stropsko, Drenovac i Golemo selo. S obzirom da ove godine grad planira sufinansiranje krupnih komunalnih projekata, neophodno je smanjiti dugovanja na minimum kako se ne bi zapalo u finansijsku krizu, objašnjava Kostić i podsjeća građane o kojim projektima se radi. Izgradnja vrtića u naselju Raška, izgradnja Bore Stankovića, izgradnje Radničke ulice, izgradnja obilaznice oko industrijske zone do autoputa. Znači, ti infrastrukturni projekti su ključni za razvoj našeg grada, tako da moramo ta sredstva da alociramo na tu stranu, zato ne možemo u onom punom obimu kako smo planirali da za dve godine u potpunosti sredimo stanje u finansijama, već ćemo to morati u periodu 4 godine da sredimo. Napornim radom dosta stvari je ispravljeno i otklonjeno. To potvrđuje i izveštaj Državne revizorske komisije koji je na adresu grada stigao tokom prošle nedelje, a odnosi se na mere ispravljanja od strane grada. Ocena je pozitivna. To je dokaz da smo na pravom putu, nećemo na tome da stanemo, formiramo kontrolni pojas oko službe finansija. Ne može da se desi kao ranije što se dešavalo da računi dolaze direktno u službi finansije, mora da idu prvo kod nadležnih službi koje su odgovorne za te račune, pa tek onda nakon provere da dođu u službu finansije. U budući će se raditi na sistemu interne kontrole kao i na ažuriranju poreske baze. Cilj i strateška orijentacija grada je okretanje ka eksternim izvorima finansiranja, ka nadležnim ministarstvima i međunarodnim donatorima kako bi se u skladu sa tim obavljala budžetska i kadrovska prilagođavanja, izričit je Kostić.